Čačani su bili domaćini završnog kola Lige Srbije za osobe sa invaliditetom u stonom tenisu. Takmičenje je prvi put organizovano u sportskoj hali Mladost, a naši sportisti su u samom vrhu po do sada postignutim rezultatima. Imaju podršku grada Čačka, ali svaka pomoć je dobrodošla, napominje Vladan Petković, predsednik Udruženja paraplegičara Čačka. Mi imamo izuzetnu saradnju sa gradom, mada to nikad nije dovoljno i za što kvalitetniji i profesionalniji bavljenje sportom potrebna su velika sredstva. Snalazimo se sa svih strana i nadamo se nekoj većoj podrški, jer za neke ozbiljnije i bolje rezultate mora i finansijska i tehnička i stručna pomoć da bude mnogo veća. Oko 50 takmičara iz cele Srbije odmeravalo je snage u sportskoj hali Mladost. Zadovoljni do sadašnjim rezultatima, organizacijom turnira, ali i druženjem. Osnovna stvar osoba sa invaliditetom je da se uključuje, da se bave sportom zbog zdravlja, zbog druženja, a ne samo zbog postizanja najboljih rezultata. Ne može ni svako doći do tog nivoa. Prvi put smo u ovoj sali. Do sad smo odigravali u sali Doma slepih. Pojavilo se veoma mnogo takmičara i sada mi je ta sala postala mala, tako da smo se preselili ovde. Naše kolege u košarci su već igrali u ovoj sali, a nama je prvi put, tako da sam i ja gost. Udruženje paraplegičara Čačka ima 8 članova koji se takmiče u stonom tenisu u muškoj i ženskoj konkurenciji. One koje su u reprezentaciji Srbije već krajem novembra očekuju pripremu u Kanjiži, a sljedeće godine Evropsko prvenstvo.